Delegacija sastavljena od kineskih stručnjaka, među kojima su lekari i medicinske sestre, posetila je danas jedinu nišku aktivnu privremenu COVID bolnicu i ocenila da su sve epidemiološke procedure ispoštovane na visokom nivou. Kompletna sredina, bolnička atmosfera ovdje je veoma dobra, napravljen je dobar raspored prostorija i ulaza, ali prije svega rekla bih da je u pogledu rukovođenja jako dobro sprovedena procedura. Ova kineska delegacija imala je prilike da obiđe i druge medicinske ustanove u Nišu i Srbiji i njihov je utisak da je situacija u primerenom vremenskom roku dovedena pod kontrolu. Međutim, i kineski stručnjaci upozoravaju da se ne treba pre vremena potpuno opustiti. Vrlo je važno da i dalje održavamo visok stepen pažnje, da se spriječi dovod, odnosno da se prekine dovod zaraze, kanal zaraze. I ukoliko ipak dođe do zaražavanja, da se ta osoba izoluje i podvrgne liječenju. Podsjetimo, od 12. aprila, kada je u stacionaru Radon otvorena privremena bolnica za pacijente pozitivne na COVID-19 sa lakšom kliničkom slikom, kroz ovaj objekat je prošlo 585 osoba. Trenutno je u ovoj ustanovi smešteno 115 pacijenata.